Prvi srednjoškolski programerski klub koji organizuje ISO Udruženje građana u saradnji sa tehničkom školom biće otvoren upravo u ovoj školi, istakao je direktor Hido Ljajić. Cilj je proširivanje znanja iz oblasti programiranja i informacionih tehnologija. Klub je namenjen svim srednjoškolcima u Novom Pazaru. Information System Agency je organizacija koja se bavi naučnim istraživanjem na polju IT tehnologija i njenom razvoju. Projekat Srednjoškolski programerski klub još jedan je u nizu koji se sprovodi uz pomoć Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, istakli su iz ovog udruženja. Danas u tehničkoj školi po prvi put u Sandžaku, ali u ovom delu Srbije, otvaramo Srednjoškolski programerski klub. To je projekat koji zajedno provodimo sa tehničkom školom, koji ima za cilj da okupi sve srednjoškolce iz ovog grada, koji su zainteresovani za informacijne tehnologije i programiranje, gde će oni zajedno da napreduju, uči jedni od drugih, ali i da u okviru predavanja profesionalnih koje mi organizujemo, da stiču nova znanja. Mi ovdje u školi imamo obrazovne profili u području rada mašinstva i u području rada elektrotehnike koji proučavaju programiranje i informacijne tehnologije. Međutim, cilj nam je da učenici koji imaju afiniteta i žele da prošire svoja znanja, da se uključe u ovaj klub. Eldar Idrizović, učenik tehničke škole, budući član ovog kluba, kaže da će znanje koje stiče u školi proširiti kroz predavanja koja će voditi stručnjaci. Ovaj klub mi se sviđa zato što ću moći da upoznam nove prijatelje koji su isto zainteresovani kao i ja za iste oblasti programiranja i informacijnih tehnologija i također moći ću da proširim svoje znanje dosta. Proširenje kluba i u ostale gradove jedan je od ciljeva ISA organizacije. Trudit ćemo se da organizujemo projekte koji će biti korisni za školu kao i društvene korisne projekte. Također želimo da oživimo taj takmičarski duh, naročito da šaljemo učenike na takmičenje iz programiranja. Mi ćemo to potruditi sami, ali i uz pomoć naših finansijera da obezbedimo. Predavači će biti studenti završnih godina elektrotehnike kao i profesionalci iz polja programiranja koji se dugo bave istraživanjem u ovom polju kao i razvojem aplikacija i softverskim inženjerstvom, dodao je Biševac.